فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ميوز الله وبمش نستلمو komentar tri osnovna načela od šeha Muhammeda ibn Abdul Vahaba. Da posjetim, znači prvi temelj je bilo marifetu rab, odnosno spoznaja gospodara, spoznaja Allaha subhanahu wa ta'ala. Drugi temelj je bio marifetu dini i bijadille, spoznaja vjeri, Allahove vjeri ili vjeri poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa dokazima, sa argumentima. I treći, marifetu nebijikom Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, znači spoznaje ili poznavanje našeg ili vašeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. To su ta tri temelja o kojima govori u ovoj kratkoj akidijskoj knjižici Muhammed ibn Abdul Wahhab. Do sad smo govorili o dva prva temelja, sad nastavljamo sa ovim trećim temeljom. Naravno da posjetimo, znači ova tri temelja su zasnovana, zašto baš ovim trim temeljima, da su zasnovana na širijetskim argumentima. Spomenuli smo dokaz toga zašto je izabrao baš ova tri temelja i da je ovo nužno, neophodno da poznaje svaki musliman. A sad detaljnije vezano za poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kaže autor, huwa Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, kaže on je, govori njegovo porijeklo. Znači, njegovo ime i njegovog oca, njegovog djeda i dokle mu seže porijeklo. Kaže, on je Muhammed, sin Abdullaha, sin Abdul Mutaliba, sin Hašima, znači hašimijskog plemena unutar Kurejšija. Kaže, evo Hašim in Kurejš, a Hašim je od Kurejšija. U Kurejšu min al-Arab, a Kurejšije su od Arapa. Arapi imali su raznorazna plemena u poluarapskom ostrvu, znači bili su u predjelu Hidžaza, znači Mekke i Medine, i u predjelu Jemena živjeli su, a neki u predjelu gore Iraka i Šama. Kaže, wal arabu min zurijeti Ismail, a Arapi su, kaže, od potomaka Ismaila ibn Ibrahima, Ismaila sina Ibrahima Halila alejhi wa ala nebijina afdalu salati wa taslim. A kaže Ismaile, kaže od sin od Ibrahima alejselam, Halila, prijatelja Allahovog, prisnog prijatelja Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže neka na njih najbolji selam i salavat i na Ibrahima i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Znači ovdje nagovori od spomenu ovdje porijeklo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo i sire, ako se sjećate bilo koju knjigu sire, odnosno biografije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se spominje njegovo porijeklo i da se spominju tačno, znači od njegovog oca pa do Adema alejhi selam. Međutim, ono što je došlo u vjerodostojnim predajama, a to je u stvari došlo porijeklo koje je nabrano od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnim predajama u hadisima, znači, a to je do Adnana. Do Adnana, znači u tom lancu njegovih djedova. Znači nema sumnje, nema razilaženja kod toga među učenjacima, među historičarima, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porijeklom od Ibrahima alejhiselam, a u stvari od Ibrahima, od njegovog djeteta Ismaila. Ovdje, znači, imamo jedan termin, a to je, koji je došao u naslovu. Naslov ovog trećeg poglavlja, a to je, kaže, spoznaja vašeg vjerovjesnika. Vjerovjesnik i poslanik, to su dva termina koje često slušamo ili čitamo o njima, međutim, po pitanju razlike između vjerovjesnika i poslanika imamo veliko razilaženje kod učenjaka, do te mjere da ima neki 5-6 mišljenja kakva je razlika između vjerovjesnika i poslanika.
Uglavnom, definicija vjerovjesnika, odnosno definicija šta znači vjerovjesnik, ko je vjerovjesnik, sobrano se ja vraćam ovdje na komentar od Saliha Usajmija, poznatog saudijskog šeha, koji je jako precizan, pedantan u svom komentaru ovog dijela. Znači, ja vraćam se na onaj skraćeni dio, ne detaljno. On navodi ovdje onu opće raširenu definiciju vjerovjesnika. Šta znači vjerovjesnik u šerijatu? Pa kaže, imamo jedno opće značenje vjerovjesnika, imamo jedno specifično značenje vjerovjesnika. Opće značenje vjerovjesnika u šerijetu znači da vjerovjesnike, kaže ređulun, to jest muškarac, horun, slobodan, insinjun, od ljudi, a ne od džina, uhije ilihi, objavljuje mu se objav lađa šanu, kaže, vobuite ila kaumin, i poslan je narodu nekom. Znači, mora ispuniti ovih pet uslova da bi mogao biti vjerovjesnik. Za sve ovo spomenuto, znači, postoje argumenti da mora biti muškarac, ne može biti žensko, jer nešlo nekoliko ajeta da Lađešanu nije slao kao vjerovjesnike i poslanike, osim muškarce, da mora biti slobodan, da mora biti, da je od ljudi, znači, među džinima nije bilo vjerovjesnika, da mu se objavljuje, da bi bio vjerovjesnik, mora mu se objavljivati i mora biti poslan nekom narodu. Međutim, pod ovu definiciju, ova opća definicija vjerovjesnika, potpada i poslanik. Po jednom od tih mišljenja, kakva je razlika između vjerovjesnika i poslanika. Što znači da bi ovdje preciznije odredili ovdje, znači, razlika između vjerovjesnika i poslanika, da ovdje samo trebalo dodati tu neki učenjaci pa ovdje suštinsku razliku između vjerovjesnika i poslanika u tome da vjerovjesnik biva poslan uz ovih svih pet šartova spomenuti, da je muško, da je slobodan, da nije rob, da je od ljudi, a ne od džina, da mu se objavljuje i da je poslao nekom, oko ovog petog, bilo poželjno da ove telefone stavite na nečujno prilikom predavanja, da nas ne prekidali stalno. Ova peta stvar, da je poslat nekom narodu, tu sad pravi se razlika ko je vjerovjesnik, ko je poslanik. Kažu, vjerovjesnik je onaj, kaže, bojite da kao min muvafiqin, poslat je narodu koji su prihvatili njegovo vjerovjesništvo. A poslanik, za razliku od poslanika, bude poslan narodu, muhalifin, oni koji odbacuju i odbijaju njegovo poslanstvo. I to je jedna od razlika po skupinu učenjaka, razlika između vjerovjesnika i poslanika. Vjerovjesnik bude, uglavnom, slijedi nekog vjerovjesnika prije njega ili poslanika prije njega. Znači, samo naslijedi ga ono čemu je njegov prethodnik, otac ili djed bili vjerovjesnici. Za razliku od poslanika koji bude poslan narodu koji ga stvarno prihvati, koji odbije ga. Naravno, bude neka skupina koja ga slijedi, ali ga u globali narod ne prihvata. Bude poslat narodu, muhalif, inač, koji odbacuju, koji su suprotstavljeni njegovom poslanstvu. Tu je neka ta razlika između vjerovjesnika i poslanika, odnosno općeg i specifičnog značenja vjerovjesnika. Bitno, uglavnom, je da se zna otprilike da su ovih tih pet šartova koji učenjaci spominju da bi se neko tretirao vjerovjesniku da mora ispuniti ovih pet šartova. Naravno, ovdje sad postavlja jedno zanimljivo pitanje i o tome malo ko od šehova govori, osim ovaj šeh Salih Usajmi što sam ja našao komentara, a to je, kaže, šta je to najmanje što bi svaki musliman trebao da zna o vjerovjesniku, da bi se smatrao i tretirao da u stvari on vjeruje u vjerovjesnika, koji je taj minimum, šta je vađib da zna o vjerovjesniku, o poslaniku, da bi se tretirao njegovim sljedbenikom. U slučaju ovdje mi govorimo za nas muslimane. Šta je minimum što neko od muslimana mora znati o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da bi se tretirao muslimanom? Pa je on spomenuo da tu ulazi četiri stvari. Da ulazi tu četiri stvari koje mora poznavati. Da bi se tretirao da je u stvari on sljedbenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, prva od tri, četiri stvari, kaže, marifetu ismihi Muhammed. Da zna da je njegovo ime Muhammed. To je vrlo bitno, da zna da mu ime Muhammed. Znači, još podobno šta to ima. Ima, jako je bitno. Znači, da ne bi došlo da neki musliman kaže, ja sam musliman, znaš ime svoga vjerovjesnika, poslanika, kao ne znam. Znači, može da vjeruje u vjerovjesnika, poslanika koji može biti
neka od imena prethodnih vjerovijskih poslanika i on potvrde da je to taj njegov vjerovijest. Što znači ukazano na džehl, da on nije pojma koga slijedi. A vidiš on posljedicu toga, znači posljedicu toga ako ne zna da mu je vjerovijesnik, da mu ima Muhammed i da to ima svoju posljedicu ako slijedi Muhammeda i zna da mu ime Muhammed. Znači minimum je da zna da mu ime Muhammed. Ne mora znati ni ime oca, ni njegovog djeda, ni ostale podatke ili od Arapa ili od onog. To dođe kao višak znanja. Znači, da zna da mu ima Muhammed, to je minimum da zna. A ovdje se vraća i neki ja spominju ovaj propis nadijevanja imena. Kad se dijete rodi, novorođenče, kakav je propis da mu se nadije ime? Neki još budu, kako je to pitanje? Pa jes pitanje, zamisli da neko dođe na ideju i kaže, rodilo mu se dijete, kaže, neće mu nikako ime naditi. Nikako se ne zove. Neće mu naditi ime, gotovo. Je li on napravio šerijatski prekršaj? I o tome su učenjaci govorili. Čak Ibn Hazm spominje u knjizi Meratibul Iđma, spominje po ovom pitanju, kaže da je Iđma učenjaka na tome da je važib da se nadije ime djetetu. Važib. Mora imati ime. Znači, kad kažemo Iđma, to znači složni učenjaci. Ta Iđma su sigurno zasnovana nekim argumentima, koranskim ajetima, hadisma, nije na cilj da govori o toj meseli. Ali zanimljivo ovdje stvar, znači da je nadijevanje imena muškog ili ženskog djeteta da je vađib, da nije prepušteno, da je neko došao i kaže ja neću nadit, niti je bitno kako se zove dijete i dijete rasi. Prvo to je nemoguće izvesti u savremenim uslovima, znači da mi se rodi dijete i da ti pokušavaš da ga sakriješ, da ga ne prijaviš, da ne postoji. I tako, to je bilo prije, jel tako, nakon Drugog svjetskog rata ili možda ona stara vremena da kod nekog se, uglavnom to na selima bilo, rodi se više djece i ne prijavi nijedno. Pa kad sakupi njih 4-5, ono jedan put ode i sve i prijavi. I kad ode i prijavljuje, ona pobrka god, ne zna kako se ko rodio, ovaj je kahaman, ovaj godinu ranije, ovaj poslije, tako da, pa i prijavi. Nakon, i onda se oni kad odrasu, raziđu ko je u stvari stariji od nje, od koga, jel? Jer mama ima jednu verziju, nana i strina, a ovi drugi imaju, jel, drugu verziju i tako dalje. Tako je to prije bilo, jel? Danas je to čak i, jel, i zakonski teret osobu da mora da prijavi dijete, da se nadije ime i tako dalje. Dobro. Znači minimum je ova prva stvar, znači minimum je da zna njegovo ime, da mu je ime Muhammed. Znači da ostale stvari, da je on od Hašimija, da je od Kurejšija, da je od Arapa i tako dalje, to dođe kao jel, više znanje. Nije nužno to da mora znati. Drugu stvar koju mora znati, a to je, kaže, da je on Abdullahi wa Rasul, da je on Allahov rob, odnosno Allahov stvorenje, da je Allahov rob i da je njegov poslanik. Što znači nije melek od meleka, niti je kralj od kraljeva, nego je obični čovjek koji je Allah džellešanu izabrao i odabrao da bude znači, zadnji vjerovjesnik, da bude pečat vjerovjesništva. Znači da počastio ga da bude on onaj koji završava taj lanac vjerovjesništva i poslanstva. Mora zna da ona Allahov rob, druga stvar koja je vađib, drugi šart je da zna da je Allahov rob njegov poslanik. Naravno to se neki ćeš pa dobro podrazumijeva, jel? Ako vjeruješ i znaš da je on, kako ćeš znati da slijediš njegov vjeru ako ne znaš da je poslanik, moraš da ovdje govorim baš to što treba, što je nužno da znaš i navodimo to tu. Treću stvar koji navodi da je nužno mora se poznavati onaj ko kaže da je musliman, da je sljedbenik Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže da zna da je on došao sa bejinati huda, da je došao sa uputom i jasnim znacima i pojašnjenjima ove vjere, odnosno uputom, skraćeno rečeno. Znači da je poslanik sa njom došao sa uputom. Znači mora znati da je došao s nečim. Da je došao s uputom, znači nije došao onako poslan, onako bez vezijetu. Došao je da se pravi važan, došao nama priča kako je on neko nešto. Nego došao je s određenim stvari, imao zadatak, ima cilj što je poslat. Poslat je sa uputom. Ta uputa, ta je islam. I četvrta stvar što mora znati Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da je dokaz njegove istinitosti i iskrenosti onog sa čime je došao, da je vjerovjesnik i da je poslao sa nečim, je Kur'an. Kur'an je svjedok, znači Kur'an, Allahov knjiga, Kitabullah, je svjedok da je on vjerovjesnik, da je on poslanik i da je poslao sa uputom i da je, znači, da je Allahov poslanik, da je Allahov rob i tako dalje. I da mu ime Muhammed, čak Muhammed spomenut u Kur'anu. Znači, ove četiri stvari su nužne stvari, znači, koje mora znati svaki musliman.
da mu ime Muhammed, da je Allahov poslanik i njegov rob obični čovjek. Treća stvar, da je došao sa uputom. I četvrta stvar, da je Kur'an onaj koji potvrđuje sve ovo spomenuto prije toga. Kad neko kaže, dobro, šta je dokaz da je sve to? Ne, nema argument. Ima argument, eto, u Kur'an je sve ovo što je prije toga spomenuto. I zaista sve kanalizira, sve ove tri prijetovne stvari su spomenute u Kur'anu, a i naravno i u vjerodostojnim hadisima. Dobro, dalje što je rečeno, ima ovaj dužina me tekst ovog trećeg temelja, pa ćemo, znači, neke stvari ne treba uopšte komentarca, skraćene ćemo ići. Kaže, u alehu minel umri, felatun vasitune sene. Kaže, živio je 63 godine. Oko toga skoro da nema razilaženja među i historičarima i učenjacima. Minha erbauna kable nubuve. 40 godina je živio prije vjerovjesništva, prije poslanstva. Vatelasun vajšrun nebijen rasula. A kaže, 23 godine je bio vjerovjesnik i poslanik. Znači, živio 63 godine, 40 godina, znači, nije bio vjerovjesnik i poslanik, znači prije poslanstva imao 40 godina, u 40. godine je počela mu objava, a bio vjerovjesnik poslanik, znači 23 godine. Nubije bi ikre wa ursile bil mudesir wa beleduhu Mekka. Kaže, nubije, znači postao je vjerovjesnik sa ikre, odnosno sa surom ikre. Ikre rabbi keledi halak. Znači sa surom Ikre je postao vjerovjesnik. Kaže, va ursile bil mudesir, ja ejuhel mudesir. Postao je poslanik sa mudesir, znači kada mu je bilo naređeno mudesir, kum fa'anzir, da ustane i da pominje ljude, da prenosi ono što se objavljuje. Znači, s time postao je poslanik, a vjerovjesnik je prije toga postao sa surom El Ikre, kada je početa objava da mu se objavljuje. Kaže, u beleduhu Meka, mjesto i zemlja u kojoj je rođen i u kojoj je živio, je bila Meka. Znači, ovo su neke nužno poznate stvari koje skoro svaki musliman zna ili bi trebao da zna. Sura sa kojom postao poslanik, a to je sura El Mudesir, u njoj je došla naredba da počne sa davom, sa misionarstvom, da poziva ljude. U što je pozivao, doći nam to pojašnjeno poslije, znači pozivao je narednih 10 godina u Meki, pozivao je u Teuhid. Pozivao u Teuhid, odvraćao od širka, koji je bio rasprostranjen u Meki. Znači, to je bilo, znači, to je prvo što je radio prvih 10 godina i to će biti poslije ovdje naznačeno u narednom tekstu. Kaže, ba'athahu Allahu bin nezareti ani širki wa jed'u ila tevhid. Kaže, poslao ga Allah Žešanuhu da upozorava, da odvraća od širka i kaže da poziva u tevhid. Znači, to mi je glavna, najbitnija stvar, najbitnije obilježje islama. U početku, kako se pojavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, kako bi se htjelo rezimirati, neko kaže, dobro, šta on htio, s čime je došao, šta je njegova misija, šta je njegova vizija bila, da poziva u tevhid, čisti monoteizam, odnosno, onaj poznato tumačenje tevhida, da ga ne ponavljamo, i da upozorava na širk. Znači, to mu je bila glavna stvar. Kaže, u delilu qauluhu ta'ala, a dokaz za to su riječi uzvišenog, ja ejuhel mudesir, o ti pokriveni, kum fe endir, ustani i opominji. Ustani i opominji, wa rabbeke fe kebir, i tvoga gospodara veličaj. Wa thijabeke fe tahir, i svoju odjeću čisti, wa ruđze fehđur, kipove odbaci od sebe. Vola temnum te tekstir, i nemoj prigovarati da je to mnogo, da je to puno što se traži od tebe, voli rabike fasbir, i radi svoga gospodara saburaj na tome. Pa je onda pojasnio, autor Šejh Muhammed ibn Abdul Vehab objasnio, kaže, wa ma'na kum fa enzir, značenje ustani i opominji, kaže, yunziru ani širki wa jedu ila tevhid. Da odvraća od širka, upozorava na širk, u jedu ila tevhida, poziva u tevhidu, čisti monoteizam, odnosno da se ibadet isključivo ispoljava i vrši Allahu Đelešanu, odnosno izdvajanje Allahu Đelešanu u činjenju ibadeta. U rabbeke fekebir, i kaže, azimuhu bi tevhid, i svoga gospodara, kaže, veličaj sa tevhidom,
vathijabeke fetahir, ovdje znači doslovno prijevod značenja da je vathijabeke fetahir i svoju odjeću očisti, to doslovno prijevodu, a u stvari kaže tahir amaleke ani širk, očisti kaže svoja djela od širka. To je to ovo značenje, ovaj tefsir ovog dijela, ovog ajeta se prenosi, kaže, većina selefa ovog umeta je bilo na ovom stavu, kako prenosi Ibn Džerir Tabir u svome tefsiru. Znači, većina selefa je tumačila ovo, svoju odjeću očisti, odnosno svoja djela očisti od širka. Da nije riječ o odjeći, nego o djelima. Varuđze fehđur, i kipova se kaže, jel, kloni, okreni se od kipova. Kaže, ruđze znači asnam kipovi, va heđruha, kaže, terkuha, va ehliha, ostavljanje kipova i oni koji su obožavali kipova, val bara'etu minha, i da bude osoba, da se odriči, da je čista od toga, va min ehliha, i oni koji su bili obožavalci kipova, va adavetuha, va ehliha, i kaže, ispoljavane prijateljstva prema mušicima, i kaže prema kipovima i prema sljedbenicima, odnosno onima koji su obožavali kipova, kaže wa firakuha wa ahliha, i da se odvoji od njih i od njih od sljedbenika kipova, obožavaoca kipova. Naveo je ovdje znači četiri stvari kako da se opodi kako nariđan bilo poslanik, znači kako se opodi prema mušricima, na koji način. Ovdje neki komentatori kada se spominje ovaj ajet وَثِيَابَكَ فَتَحِرْ, i svoju odjeću očisti, znači ima to drugo značenje tefsiru, svoju odjeću očisti, pa dokazuju s ovim ajetom u stvari da je, dokazuju ono iz fika, što je kao dokaz da mora biti odjeća u kojoj klanjamo, obavljamo ibadet, da mora biti čista, što je jedan od šartova, znači vezano za čistoću. Znači, čistoća da imamo abdest ili gusul, da smo uzeli, da je čista odjeća u kojoj klanjamo, da je čisto mjesto na kojem klanjamo. One tri poznate stvari što se tiče tahareta. Pa jedan od dokaza za to da bude odjeća čista, kaže, dokazuju s ovim ajetom. To je jedno, znači, čemu je manja skupina učenjaka, da ovaj ajet znači svoju odjeću očisti. A u stvari spravnije, bliže je, na čemu je većina mu fesira. A to je da su u kontekstu ovog ajeta, pogotovo što je to objavljeno Meki, tad nije bio pojašnjen abdest. Znači, čistoća, čišćenje nije bilo pojašeno, tato nije bilo poznato. Znači, na početku, islamom početku dave, iako su imali molitvu određenu, imali određene ibadete, znači, tu uopće nije bilo taj propis bio poznat. Znači, tako dokaziva s ovim ajetom tu stvar, više je to, može reći, neki indirektni dokaz, a ne da je s tim ajetom baš naređeno čišćenje odjeće od nečistoće, nego se ovdje misli da se čisti djela od širka, jer vezano, čitav kontekst ajeta, ostali je vezan za širk i odricanje od mušrika i širka. Dobro. Slično tome, pazite, imamo po pitanju ovih tumačenja ovih ajeta. Da neka dođe, zato je zanimljivo da je kuranski ajeti ne mogu biti dokazi u nekim pitanjima, meselama koji presjecaju po nekom pitanju razumijevanja. Zato što mnogi kuranski ajeti mogu se u nekim stvarima dvojno razumjeti. I onda razumijemo ili iz konteksta da se misli na to, ili nam dođe u sunnetu pojašnjeno da je kuranskom ajetu se mislo na to i to. I to je poznata izreka od selefa, od ashaba, prenosi se izreka od Alije, radi jedno i drugi ashaba, i od tabina, i poslije od ehli sunne džema učenjaka, kada se sa novotarima, novotari koriste kuranske ajete za dokazivanje svojih novotarija. Jer u Kur'an su došli opći dokaze, opći principi, a sunnet pojašnjava detalje. I onda kada on dokazuje svoju novotariju, prvo izmisli tu novotariju, pa onda nađe nešto da se spominje, da ima negdje u nekom ajetu se nešto spominje vezano za ono što oni radi, što nemaju dokaza u sunnetu. I onda dokazuju sa općim dokazima i suneta. Pa zato kaže Ali radijallahu anhu, kaže raspravljajte se sa novotarima, sa čime? Kaže, sa sunnetom, sa hadisom, a ne sa ajetima, sa Kur'anom. Što kaže? Zato što je Kur'an dhu auđuh. Kur'an se može razumjeti na više načina. Onaj ko hoće da ga protumače na više načina, može ga razumjeti na više načina. Dok hadis ne može, hadis precizira. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da pojasni Kur'an i da bi razumjeli ajete o čemu govori. Tako imamo druge mnoge ajete koji se može razumjeti. Učenjaci imaju 2, 3 ili 5 mišljenja oko nekog ajeta, a onda, znači, najbliže ono što imamo vjerodostojno sunnet pojašnjeno šta to znači ajet. Poput recimo ajeta u suri Teube, u kojem kaže uzvišeni فَلَوْ لَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةِ مِنْهُ تَائِفَةٌ لِيَتَفَقَهُ فِي الدِّينِ. Doslovno značenje ovog ajeta.
znači 122. ajet sure Teube. Kaže falaula nefere, kada bi izašlo, kaže, iz svake skupine, svakog naroda, grupe, sela, mjesta, izašla neka grupa li je tefekahu fi din, da uči fik o vjeri. I oko ovog ajta, znači, to je doslovno značenje ajta. Kada bi iz svakog naroda, sredine ili sela ili grada, izašla grupa neka i da ude, i da ode, da li je tefekahu fi din i da uči vjeru. Da uči fik vjeri. Onda imamo dva poznata razilaženja učenjaka po pitanju razumijevanja ovog ajta. Jedni kažu da se odnosi na muđahide. Kako na muđahide? Zato što ajet počinje oma kanel mu'minun li enfiru kafe. Nije na svim mu'minima da idu u borbu. Pa onda nastavak je ovo. Kad bi od svakog mjesta otišla jedna manja skupina da uči vjeru. I da se vrati poslije i da i pouči vjeru ono što je naučila. Jedna kaže se odnosi muđahide. Jer ajet počinje kaže s muđahidima. Znači da iz svakog mjesta ode smisla dobrovoljni džihad. A ne ona kada je fardan svakom. Znači iz svakog mjesta da ode grupa. I kad se vrati, onda da nauči vjeru što su propustili dok su bili u odsustvu. Od onih koji su učili vjeru za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugo znači da se miči na traženje znanja. Kaže, kada bi svakog mjesta otišla grupa, manja skupina, da traži šerijatsko znanje, negdje gdje ima šerijatsko znanje, pa kad nauči, vrati se i poučava u svom mjestu ljude, prenosi znanje. Jedno i drugo se može razumjeti zajedno. Zaista se jedno i drugo može razumjeti zajedno. A onda se postavlja pitanje, dobro, šta je onda bliže od ovog? Na što se u stvari misli i šta je bliže od ovog? Pa skupina učenjaka, znači većina učenjaka kažu da je u stvari bliže da je spremno da se odnosi na muđahida, riječ muđahida, uopće ne bilo riječ o talibanima, nego riječ je bilo sura Teuba, inače govori o džihadu, muđahidima, nafsima koji su izostali od džihada i u tom kontekstu skoro svi ajeti i ajet govori o tome i počinje ajet, voma kanel mu'minun li enfiru kafe, nije na svim mu'minima da idu u džihad, nego jedna skupina ode i drugi ostanu u svojoj sredini za potrebe. Ovdje se misli onaj džihad gdje nije fard ain, gdje nisu muslimani napadnuti. A kaže još jedan drugi dokaz ovdje kada je riječ nefere. Voleu la nefere. Nefere tenfir u arabskom znači mobilizacija. Nefere znači izaći u boj. Znači i drugim kuranskim ajetima koje je došlo, kojima spominje se odlazak i izlazak u džihad, spominje se riječ nefer, izlazak u džihad, znači tenfir, znači tenfir, znači mobilizacija, ljudi idu u džihad. Tako, znači, ovdje govorim samo u kontekstu toga, znači kako neki kuranski ajeti, znači mogu se dvojno ili trojno razumjeti, pa nam onda, znači, ili kontekst ajeta, ili kompletnog ajeta, ili ajeta prije ili poslije, ukazuju na značenje, i obično bude većina učenjaka na tome, ili nam sunet pojašnjava i predsjedica po tom pitanju. Dobro, ovdje smo spomenuli ovo, kipova se kloni, ove četiri stvari su nabrane za kipove, znači ostavljanje kipova i obožavaoce kipova, firakuha, da se, znači jedno je ostavljanje, znači a drugo je da se odvojiš od tog. Drugo je da se odvojiš od tog, znači da se udalješ od kipova i sljedbenika kipova, obožavaoca kipova. Treći je beratom, da se da poričeš i odričeš obožavaoce kipova i kipova i četvrto neprijateljstvo prema tome. I to je naravno potvrđeno mnogim šerijaskim argumentima i dokazima. Dobro, idemo dalje. Nastavku kaže ehada ala hada ašre sinin jedu ila tevhid. Kaže 10 godina je pozivao u tevhid. Znači oni prvi 10 godina, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada je poslan kao vjerovjesnik pa poslanik, 10 godina je pozivao samo u tevhid. I ovo je jako bitna stvar. Da je najbitnija stvar što jedan musliman treba da nauči, a to je akidu. Akidu kada čovjek učvrsti, kada nju razumije i kada je shvati, onda mu lahko idu propisi. Kako idu lahko propisi? Znači, onaj ko zna u što vjeruje, što vjeruje i razumije šta je suština islama, njemu kad dođe da je nešto halal, nešto haram, on to draga srca prihvata. Što? Zato znači što je u osnovi prihvatio da je Allah Dželšanu onaj koji te stvorio, koji te odredio ulogu na dunjalu, koji je cilj tvoga postojanja da ga samo obožavaš i tako dalje. Sva ta značenja imanska i akideska kad se ugradi u srcu, poslije kad dođe da je nešto haram, ti kažeš kako to od Allaha, haram, selam alejk, nema tu šta priča, nema filozofiranje, pa sredina, pa mjesto, pa gdje smo, pa ovako, pa nako, pa ima drugi, rekao ovo, ono.
A znači, ko je slabog imana, slabije akide, on odmah propisa na filozofiju. I to je poznato, znači. Oni ljudi koji slabi u akidi, koji su tanki u akidu, stvari u akidu ne izučavaju. Kod njih akida, jednom kad pročitaš neku tam knjižicu, čuješ na jednu dersu selam alik. I misli da je to akida i zašto? Jasno kod neko dan, ja, kar, oni filozofiraju plaho. Kar. A onda kad mu dođe halal i haram, evo onda kad mu kao, dobro, nije to baš tako, jel, ovo, zavisi gdje živiš, ovdje su šljive, ovdje nisu datule, hurme, i onda sva filozofija dunjalka spadne onda. I normalno, pošto slijedi tad strasti, slaba mu akida, slijedi strasti, onda i nađe onda nekog od tumača islama koji protumači nakon njemu odgovara. I kao, ovo je logično, ovo ide, kaže. Nemoš ti, kaže, sve ovdje pratiti, kaže. Znaš, ovdje mora farzije i radit. To je najveća laž, to je farze laž, to nije tačno. Znači, najem dokaz šerijata da je farz rad. Čovjek ne mora nikad raditi u životu, naslijedio je metka, živi ko hađija, svoji para, ništa ne mora raditi, izdržava. Njemu je vađib izdržavati ono koje vađib izdržava, a nije mu farz raditi. Normalno, nije dozvoljeno ni ukras, nije da govori o tome, znači nije farz rad, to je ovaj dokaz radničke klase koji nema i dokaz za taj argument. Dobro. Kaže dalje, وَبَعْدَ الْعَشْرِ عُرِجَ إِلَ سَمَا. Nakon 10 godina je uzdignut na nebesa. Bio je mihrađ. Kaže, وَفُرِدَتْ عَلَيْهِ صَلَوَاتُ الْحَمْسِ. I tada je propisano 5 dnevnih namaza. Naravno, prije se vratim tumačenje ovog, kada je propisano 5 vakata namaza, još dok su bili u Mekki. Znači, samo da napominam, znači, onaj poznati hadis, u prijetodom, ono, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao 10 godina u tevhid, od Aiše radijallahu anha prenosi s hadis mutefekun alihi, u kojem je spomenuto, gdje ona rekla, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, pozivao je 10 godina u iman, pa kaže, kad se iman učvrstio, prepričava njene riječi, kaže, kad se iman učvrstio u tijelima ljudi, saživio sa njima, sa njihovim srcem, sa njihovim mesom, sa njihovim poimanjem, mozgom, onda je, kaže, sišli su propisi, misli su u medinskom periodu, sišli su propisi halala i harama. A onda ona pojašnjava još. Kaže, da je odmah objavljeno, nemojte pit alkohol, nemojte činiti zinaluk. Ljudi bi rekli, nećemo nikad ostaviti alkohol, nećemo ikad ostaviti zinalog. E takvi su ljudi. Znači, onaj koji nema imana, nema uvjerenja, nema principa, ti kad njom kažeš, ne smiješ ovo, šta ne smije raditi, sad ću namjenu raditi. To ono, onaj, tako da mislimo da smo mi Bošnjaci jedini nađi, ono, nešto kažeš, nemoj, kontrira, jel? I kad goš na nešto navesti, recimo, suprotno od onog što hoćeš. Znači, nismo mi Bošnjaci, takvi su ljudi po prirodi. Znači, on kad nema ubjeđenje u nešto, kad nema ubjeđenje nešto, odmah odbija, na prvu odbija. Na prvu odbija, znači, što znači da izučavanje i učenje akide, imana, tevhida, kad se to u čovjekovom srcu, kad se to skrasi, kad sraste sa njim, kad razumije šta je bit i suština islama, onda njemu dođe ovi halal, haram, dođe to je nešto sasvim normalno, to je sasvim prirodno. Onda se boji Allaha šanu, onda se boji da živi od haram i metka. Onda se boji da upadne u haram. Kad opadne iman, kad kažemo opadne iman, spoznaje vjere, ovdje se misli, znači, snaga imana. Neko može imati informacije. Informacije, intelektualno poznavanje islama nije iman i akida. Znači, jedno je intelektualno spoznavanje. Mi znamo dobro, šta znači intelektualno? Koliko imate intelektualno pametni ljudi koji su, šta ja znam, doktori, magistri, akademici, međutim, ne žive po propisima islama. Sve to naučio, sve to prošao. Zna principe islama, zna ovo, zna ono šta piše u Kur'anu, sve zna. Međutim, ništa ne sprovodi. Što? Pa zato što on, znači, akida, ima mu 0 bodova, znači, tanko ko bašljiva, ništa. Znači, nije on to učio, izučavao da bi to razumio, da bi živio po tome, nego onako intelektualno posmatra, izučavao da vidi šta, o čemu to govori islam. O čemu, ne zato što traži uputu i hidaje da živi po njemu, nego sa intelektualne strane informacija i podataka. A jedno je izučavati vjeru sa strane informacija i podataka, a jedno je sa strane da je izučiš da bi živio po njoj. To su dvije različite velike krupne stvari. Tako da nas ima muslimana intelektualaca koji ne žive po islamu. Ima jako neobrazbu, puno informacija o islamu, a praksa im je skoro nikakva. I normalno onda je napravi otok izgovor i opravdanje što su takvi kakvi jesu. I nađu nekakve izgovore, opravdanje. Normalno, šerijatski su neprihvatljivi. Dobro.
Kaže ovdje, znači, u 10. godini, nakon 10 godina, kaže, bio je Isra i Mirađ, poznato događaj opisano hadisom po defeku na lehi, furidata alehi salavatu hamse, tada je propisano 5 dnevnih namaza, ovdje govori samo o veličini bitnosti 5 dnevnih namaza. Znači, o veličini bitnosti, ako, znači, to je jedini ibadet koji je propisan na ovakav način, jako neobičan način, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude prenesen iz Mekke u Kuc, iz Kuca uzdignut iznad 7 nebesa do Allaha Dželešanu. Jako neobična stvar i neobično se povjeri u to. Vi znate da su mušici se smijavali s ovim podatkom kada su čuli da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, što je trajalo jednu noć, kada je ustvrdio da je bio kod Allaha Dželešanu na nebesima, da je prenesen putovao iz Mekke u Kuds i da su mušici smijavali s time. I da su čak došli Ebu Bekru i rekli, kaže, čuo šta kaže tvoj Aran, sahibok je tvoj drug. Šta je rekao? Pa kaže, rekao da je prenesen iz Mekke u Kuds i iz Kuca, kaže, uzdignut na nebo do Allaha. Pa kaže njima Ebu Bekr, kaže, jel on to rekao? Jes, kaže, rekao. A kaže, ja vjerujem u to da je to tako. I zato je sidik. Zato je sidik, znači. Vjeruje ono što je došlo od poslanika. Poslanik sam to kaže, čuje sigurno tako. A nema ono kaže, pa zamisli ono doba. Danas kad neko rekao, pa, znaš on, Allah zna. I moguće ono helikopterom, ovo ono, kako ću, kažu, toko jedne noći sve tu helikopter, pa na nebu, pa 7 nebesa, koja je to visina, tako, to, znači, odmah bi se napravila filozofija kod mnogih od nas, kad danas je reklo, nešto takva informacija došla. A ono doba kada nije postalo ništa od tog, kako da neko povjeruje, osim da vjeruje da je on vjerovjesnik, da je to moguće da mu se desi, što je naravno muadžiza, nadnaravna pojava koja se može i koja se dešava vjerovjesnicom kao potvrda njihovog vjerovjesništva ili poslanicima kao potvrda poslanstva njihovog. Dobro. Tada je propisano, znači, 5 vakata namaza, kaže, wasalla fi Mekke thalase sinin. I klanjaju, kaže, u Mekke 3 godine dok su bili još Mekke. U Abadeha umire bil hijžat ili Medina. Nakon te 3 godine bilo je naređen da učini hijžu u Medinu. Ovi događaj na sve ovo potvrđeno u Siri. Zašto autor navodi ove stvari? Zato što oni govore o suštini onog sa čime je poslat poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda se prelazi ovdje na jedno to poglavlje koje govori u stvari o hidžri, o bitnosti hidžri. Pa je spomenuto, znači, u nastavku, te se kaže, vel hidžretu, onda pojašnjava tu hidžu koju činio, hidžu iz Mekke u Medinu. Kaže, vel hidžretu feridatun ala hadihil umem beledin širke il beledin islam. Vahi je bakijetun la entakumesa. Kaže, hidžra je, kaže, farz, stroga obaveza. Ala hadih umet, znači ovom umetu, kaže, min beled ili širk ili beled islam, iz zemlje je širka u zemlju islama. Vohije bakijetun ila entakumesa. I hidža će, kaže, trajati do sudnjeg dana, dok ne nastupi sudnji dan. Dobro, šta je dokaz za tu tvrdnju? Onda navodio nepoznati kuranski ajet u suri Nisa, odnosno nekoliko ajeta, 3 ajeta, u kojima je propisana hidža i spominje se ta hidža. Prije nego spomenemo taj ajet, samo da napomenemo ili da spomenemo ajete, pa ćemo onda pojašnjiti detalje. Kaže, vodelidu kolu ta'ala, dokaz za to, kaže, riječ su uzviša. Ine ladine tevafahumul melaike. Kaže, zaista, oni koji su usmrtili meleci, zalimi enfusihim, koji su učinili zulum prema samima sebi, znači oni koji su meleci usmrtili, koji su učinili zulum prema samima sebi, kalu fime kuntum. Meleci su rekli njima, kaže, fime kuntum, šta ste radili? Šta je bio vaš problem? Kalu kunna mustad'afine fil ard. Oni su odgovorili, kaže, bili smo slabi, odnosno bili smo potlačeni na zemlji. Ovdje je riječ, odmah da napominam o čemu se radi. Ovdje je riječ o muslimanima koji su primili islam, ostali u Mekki, nisu htjeli da učine hidžu u Medinu. Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se učini hidža iz Mekke u Medinu. Ima skupina koji su primili islam, a nisu učinili hidžu u Medinu. Pa je ovaj ajet povod od njih objavljen, jer je grupa od njih prisilno bila izvedena
bila izvedena u bici na Bedru, pa su mnogi od njih poginuli. Pa su imeleci, znači, kad su imeleci pitali, kaže, šta je, na čemu ste bili, šta ste radili, oni su rekli, bili smo potlačene zemlje. Znači, bili smo potlačeni, znači, nismo imali prava, nismo mogli da, da ispoljavamo ovo vjeru dok smo bili u Mekki, nismo mogli da se bunimo za ono što su razli mušnici od nas. Kalu, a njima odgovaraju meleci, kaže, elem tekun erdullahi vasi'aten fetuhađiru fiha. Kaže, zar nije zemlja dunjaluk? Kaže, prostran, pa da učinite hidžru, da odete u drugo mjesto. Što su baš morali ostati u Mekki? Feulaike me'vahum džehennem. Kaže, feulaike me'vahum džehennem. Kaže, njihovo je boravište džehennem. Vosa'et mesira. A loše, loše je ono mjesto. A onda izuzetak nastavka ajeta. Illel mustad'afine mine riđali vani savu ledan. Osim, kaže, potlačeni, kaže, od muškarac, misli se od staraca, žena i djece. La jeste ti une hileten, vola jehte dune se bila. Kaže, nisu mogli naći načina, mogućnosti da učine hiđu, znači nisu imali sredstava, materijalnih sredstava da učine hiđu, vola jehte dune se bila, nisu znali, nisu oni sami mogli da idu putem, da učine hiđu, da hodaju, da napuste Meku. Feulaike asallahu en jafu vanum. Kaže, njima će, kaže, Allah Želešanuhu oprostiti, bo kane Allahu afuven gafur, Allah Želešanuhu onaj koji prašta i oprašta, prelazi preko grijeha. Uglavnom, u ovom ajetu. A onda navodi još jedan drugi ajet. Wa qawluhu ta'ala, dokaz za ovo da je hidža, znači, vađib da se uradi. Znači, u ajetu se spominje, pazite, opasna stvar, ova prijetna tri ajeta. Znači, da oni koji su ostali da žive među mušicima, nisu mogli da ispoljavaju vjeru, i bili su, nisu mogli da ispoljavaju vjeru. I onda su još bili prisiljeni da izađu i poginuli su na strani mušrika. U ajetu je došlo da se njima prijeti da je njihovo boravište, da se njima određuje da njihovo boravište je džehennem i da će vječno u njim boraviti. A da je to loše boravište. Još jedan ajet spominje, kaže, ja ibadi alladine amenu inna ardi vasi'atun fe iyyaya fa'budun. O, kaže, moji robovi, moji robovi koji vjerujete, kaže, ine ardi, zaista je moja zemlja vasija, široka, fe ija je fabudun, samo mene obožavajte. Znači, hoće da se kaže, znači, što, ko kaže da moraš biti vezan za rodno mjesto, moraš biti u rodnoj državi, u rodnom mjestu, ako tu ne možeš ispoljavati vjeru. Kad kažemo ispoljavati vjeru, mislim se na onaj minimum vjeri, sad ćemo to spomenuti. Ovdje, samo da nastavimo, ovdje kaže Qal al-Baghawi, to Muhammed ibn Dahab pojašnjava ovaj ajte, kaže učenjak, poznati učenjak Baghawi koji ima divan tefsir, napisan, kaže on u svom tefsiru, kaže sebebu nuzuli hadihil aja fil muslimin. Povod objave ovog ajeta je, kaže, vezan za muslimane. Eledine bi Mekka lem juhađiru, koji su bili u Mekki i nisu učinili hijđu. Nadahumullahu bismil iman. Allah Želešanuhu ih je prozvao i spomenuo po imenu imana. Znači, po imenu imana, kao da su vjernici. Znači, kao vjernice, a onda im Allah Želešanuhu spominje to zašto nisu učinili hijđu. Zašto nisu ošli u mjesto gdje mogu ispoljavati vjeru. I onda još, kaže, navodi poznati onaj hadis, vjerodostojan hadis, bilježi ga Abu Daud, u kojem je došlo, kaže, badelilu alal hijžreti, mine sunna, dokaz za hijđu, da je vađbu, činite hijđu, kaže, suneta, kaže, hadis poznati, lan ta katiju hijđetu, hata ta katiju teuba. Ne prekida se hijđa dok se ne prekine teuba. Kad se prekida teuba, kaže, vala ta katiju teuba, do hata tatlu šensu min magribja, niti, kaže, prekida se teuba sve dok sunce ne izađe sa zapada, to znači kada nastupi sudnji dan, kada se ne prihvata teuba. Znači, hidžar traje do sudnjih dana. Koju hidžu ovdje riječ? Hidžar, znači napuštanja mjesta gdje se ne može živjeti po principima islama i odlazak u mjesto gdje se može živjeti po principima islama. Znači, hidžra, kao što kaže u komentaru Salih Usajmi, kaže, terku ma jekrehullahu wa je'bahu ila ma juhibbuhu wa jardahu wa hiya thalatha dva. Kaže, hidžra u osnovi, gledajući, znači, pa se hidžra opisa u mnogim drugim šerijskim tekstovima u tri različita segmenta.
Pa kaže, zato hidža, kaže, obuhvata to da, da se ostavi ono što Allah dželešanu mrzi, ne voli, kaže, a radi ono što Allah dželešanu voli i s čime je zadovoljan. I onda kaže, navodi, imaju tri vrste hidže. Prva hidža, kaže, hidža tu ameli su. Prva hidža da se ostavi ono ružno djelo, to što je haram. Prva hidža da, da se ostavi ono što je haram. Misli se ovdje prvenstvo do najvećeg harama, to je kufr i širk, do onih drugih harama poznati. Znači, od grijeha. I od kufra i od grijeha. Znači, hidža, i to je došlo u tekstu hadisa, da je muhađir onaj koji ostavi ono što Allah šanu zabranio. Tekstu hadisa vjerodostojnog. Druga hidža, druga vrsta hidže, kaže hidžretu beledi su, da se ostavi mjesto u kojem se radi zlo i harami. Da se ostavi mjesto, znači napusti se to mjesto i odje se mjesto gdje nema tog zla i harama od kufra, širka i ostalog. Treća vrsta hidže, kaže hidžetu ashabi su, da se učini hidža, da se napusti oni koji rade harame, koji rade kufr i širk, da se ostavi oni koji rade kufr, novotarije, velike grijehe i tako dalje. Da se napusti ta sredina, to mjesto, ti ljudi. Znači, prvo da se ostavi harami kao djela, drugo da se ostavi mjesto gdje se radi ti harami i treće da se ostave ljudi koji rade te harame od kufra, širka, novotarije i ostalog. Te tri vrste te hidže koje su došle u šerijatskim tekstom, sve troje opisana. A ovdje se misli ovdje pod ovom hidžom kuranskim ajetima, ovdje što se pojašnjava i što je radio poslanik sa ashabi, znači da su ostavili zemlju širka i otišli u zemlju gdje se mogla ispoljavati vjera, a to je u Medinu. I tu je danas poznato. E sad se danas postavlja pitanje, nakon svega ovog i o tom su učenjaci govorili, da bi nekom od nas bilo važib da ostavi neko mjesto gdje živi, da učini hidžu iz tog mjesta u drugo mjesto, šta je uslov, koji je minimum da bilo važiv da učini hidžu. I o tome smo učenjaci govorili od davnina, znači nije to neka nova mesela, odavno su govorili čak u fiskim knjigama, kada je važiv učiniti hidžu, kaže kad se ispune dva šarta. Prvi je šart, kaže ademul kudrati ala idhari din. Prvi je šart da čovjek nije mogućan da se ispoljava obilježja vjeri. Drugi je šart, kaže, kudret ale huruž mi dele kufr. Kaže, drugi je šart, mogućnost da napustiš mjesto gdje živiš. Mogućnost, misli se da je materijalna i fizička mogućnost, tjelesna mogućnost. Materijalna da imaš sredstava da napustiš to mjesto i tjelesna da si u mogućnosti tjelesno da napustiš to mjesto. Za sve, za jedno i za drugo postoji šerijatski argumenti, nije cilj da ulazimo u detalje toga, bitno samo da razumijemo to, znači da bi nekom bilo, evo recimo sad da kažem, eto, onaj ko odšao na zapad, živi u zapad, živi u kafirskoj, nemuslimanskoj zemlji, mada je tam puno muslimana, čak više u nekim državama ima više muslimana nego što ovdje kod nas ima muslimana, ali recimo na zapadu neko odšao, kada je nekom važib na zapadu, da učini hidžu sa zapada, da ode neko muslimansko mjesto gdje može ispoljavati vjeru. Prvi je šart, znači da u tom mjestu gdje živi ne može ispoljavati obilježja vjeri. Pod obilježja vjeri nisli se, znači, prvo na važibi vjeri. Prvenstveno, znači, prvi pet ovih ili četiri, jel će haditi, jasno da te ne može spriječiti, znači da ispoljava obilježja vjeri, znači od namaza, od posta, zekata i obavljanja hađa, da ne sprečava to mjesto, ta država gdje živi. U to ulazi drugi važib, što je danas poznato, ono, jel, osoba koja je uzela sebi da je važib, da pokriva lice, pa sad znači, donijeli tam zakon, ne može pokrivati lice, da mora otkrivati lice na ulici. Znači, potpada pod ovaj propis, jer to obilježava važiba vjeri njoj lično, toj osobi koja je uzela da je propis pokrivanja lica važib. Što je tema za sebe, duga tema. Uglavnom, to je prvi šart, znači, da ne može ispoljavati obilježa vjeri. Zamislite da živite u državi koju ne možete klanjati, koji ne dozvoljavaju da se javno klanja, da se ima i mešhid, da se ima i džamije, da se, znači, da se ne daje dozvolja da se ode na hadž, ne daje da se posti i tako dalje. Znači, osnovni ruknovi, temelji vjeri. Znači, ako se taj šart ne može ispuniti, znači, osobi ili skupini ljudi koji žive na tom mjestu moraju činiti hidžu. Drugi je šart da su mogućnost da učine hidžu. Kako mogućnost? Znači, materijal, da ima sredstava da mogu platiti apsolutno to mjesto i potom ulazi tjelesna mogućnost. Znači, kažemo, tjelesno, znači, u tom, tu imamo izuzetke, starci koji ne mogu da se kreću, kažu, ovo prije važno, znači, nisu mogli hodati, kretati. Danas uglavnom postoje avioni, kamioni, postoje, znači, vraća se uglavnom na ili tjelesno ne može izdržati podnije teret putovanja, u to ulazi djeca i žene. A oni koji su tjelesno mogu izdržati put
ostavljanja tog mjesta gdje može ispoljavati vjeru odlazak u muslimansku sredinu, njima je vađib. Kad se ispune, znači, ova dva šarta, osobi je vađib da učini hidžu. A znači, ako može ispoljavati vjeru i živi u nemuslimanskoj sredini, tada mu je mustehab. Tada mu steha da napusti mjestu da ide da živi u muslimansku sredinu. Osim ako ima neku potrebu, ošao radi da radi, da zaradi, da ili čak danas imam malo zanimljivu situaciju da u nekim nemuslimanskim zemljama čovjek može bolje da živi kao musliman i ispoljava vjeru nego u muslimanskim sredinama, što je priča i tema za sebe. Dobro, nije na cilj da idemo u detalje ovoga, mi ćemo nastaviti dalje što je došlo u ovom tekstu. A to je, on kaže dalje, felemma istakarra bil medineti umire biha bi beqijeti šera'i il islam. Kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se odomaćio u Medini, otišao u Medinu, kaže, bilo mu je naređeno ostali obilježja vjeri. Kaže, mislo zakati, wa saumi, wa hađi, wa ladani, wa džihadi, wa almi, wa marufi, wa nehi, anil munker, wa gajri dhalike minel šera'i il islam. Kaže, poput, znači, kada je otišao u Medinu, objavljeni su ostali propisi vjeri. Zekat, post, hađ, ezan, džihad, naređivanje dobro, odvraćanje od zla, wa gajri dhalike minel, i ostalih obilježa vjeri. Kaže, ehada ala hada, ašre sinin. Kaže, a ovo je trajalo i uzelo je 10 godina je ovo trajalo. U obadeha tu vufije. A nakon toga je preselio poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam salavatullahi wa salamuhu alaihi u adinuhu baqin. A njegova vjera je ostala. Umro je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a njegova vjera je ostala. I ovo je, znači, bitan podatak, bitno da se zna, znači, ovo su temelje, osnovne stvari, ne može da se neko ibriti pa da kaže, pa znači, naćete unutar umeta, znači, oni određeni sekti, devijacija koji će reći, Muhammed nije umro, Muhammed je živ još uvijek. On je tjelesno zakopan, ali on živi među nama, on je živ. Neki, on je živ, on živi, onda možemo reći sve živo, kako god je umro, živ je, znači, ako kažemo da je on živ, znači, svako koji je umro, živ je. Tako da oni pravi tu jedan problem. Kad kaže da neko da je umru, u šerijetu smrt znači da duša napusti tijelo. Duša ostane živa, a tijelo je mrtvo, ono umre i ono struhne. Ovo što imamo u hadisu koji ga većina učenjaka prihvatila, došlo da tijelo vjerovjesnika ne truhne. Iako ima određeni slabost u tom hadisu, uglavnom prihvaćene kod mnogih učenjaka. Uglavnom, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro i mrtav je. A danas vi znate da imamo ove devijacije unutar umeta, ovo sve vezano za ovo, znači ima devijacije da recimo određene one skupine sufijske i kod nas za vrijeme vluda, da ljudi kada pravi mevlud, ubijeđeni su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvuje njihovom mevludu, da on tu. Pa onda ona praksa ustajanja, ustaje se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ustaje se, on umro. I onda slanje, kod nas praksa, danas braća to radi, ne znam da je tu novotarija, slučajno, šalju selam, kad neko ode hađi na umru, šalju selam poslaniku, kad poselam ga i od mene bavi, da poselami poslanike, misli da je to u redu, da je to normalno, jer oni odu do kabura poslanika i nazovu selam i tako dalje. I šalju selam, znači o tom slučajnjaci govori na glasu da je to notarija, to niko ne radi ni od selefa da se selami na takav način. I zašto? Pa zato što ima vjerodostojne hadise, kogod donese salavat na poslanika, salalahu, ali sve to, u salavatu ima i selam. Meleci mu prenesu naš selam. Nemaš potrebe ti šalješ i da organizuješ to slanje selama, kad znači tvoje izgovaranje salavata je se meleci mu prenesu, došlo bi radosnovim hadisima. Ali eto, džehl zna biti nekad veliki bela i problem. Dobro. Kaže, vahada dinu. Znači, vjera poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je i dan danas trajaće do sudnjeg dana. Kaže, vahada dinu, ovo je njegova vjera. La hajre illa delel ummeti alihi. Nema hajra, a da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije uputio ummet na taj hajr. Walla šarra illa hadereha anhu. I nema zla, a da nije upozorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na to zlo. Mislimo, ili pojedinačno, ili u globalu kao principe. I zato postoji ulema koja
koja spušta nama šerijatske tekstove na pojedine stvarnosti da bi razumjeli te tekstove, znači ulema, učenjaci, imami, a ne da onako neko od nas jel, bez znanja, bez devijacije i skretanja se desi kad neko nema znanja, nema ispravnog znanja, počne da tumači šerijatske tekstove ili otprije ima određene predrasude, šubene znanje, pa ih hoće da uvuče, podvuče pod islam. Kaže, wal hayru alladhi dalla alayhi, a kaže, dobro na koje je uputio Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, ovdje govori, znači, najbitnije dobro. Kaže, tevhid, to je tevhid. Najbitnije dobro, najveće dobro na koje je uputio Muhammed sallallahu alayhi wa sallam, to je tevhid. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, i sve ono kaže što Allah dž.šanu voli i sa čime je zadovoljan. Kaže wa sharra alladhi hadhara anhu, a zlo na koje je upozorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zlo na koje je upozorio, kaže to je širk. Wa jami'u ma yakrahu Allahu wa yabahu, kaže širk i sve ono što Allah dž.šanu mrzi i ne prihvata. Znači sve što mrzi i ne prihvata, to je zlo. A to je nam pojašnjeno u šerijatskim tekstovima. O tome šta je tevhid, o tome šta je širk, o tome smo govorili do sad već nekoliko puta, tako da ne ponavljamo. Kaže, be'atehullahu ile nasi kafe. Kaže, Allah dž.šanu poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svim ljudima. I u tome se razlikuje poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao zadnjeg vjerovjesnika, razlika od vjerovjesnika prije njega i poslanika, a to je da je poslao svim ljudima, znači ne samo Arapima, ili crncima, ili ovim, ili onima, nego je poslao svim ljudima. I zato znači imamo onu poznatu ona podjelu, kaže ima ovaj kada je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i obznanio da je vjerovjesnik kada sa naredbom Allaha dželešanuhu, onda imamo kaže ummetu dava i ummetu listidžabe. Ummet znači narod kojim je poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže imamo ummet dave i ummet istidžabe. Ummet istidžabe to su oni koji su prihvatili islam. Oni koji su prihvatili islam, muslimani, oni su, znači, oni su oni koji za nas zovu muslimanima i prihvatili su ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A ummet dava, a ummet koji se poziva u islam su svi ostali mimo muslimana. Tako znači, a onda imamo neke šerijetske tekstove na koji se odnosi jedno ili drugo. Na koji se ummet misli? Na ono koji se poziva, znači na oni koji od pojave Muhameda sallallahu alejhi ve sellem postojaće do sudnjeg dana, a nisu prihvatili islam, to je jedan ummet, znači on je tom ummetu poslan, svim ljudima je poslan. A imamo oni koji su prihvatili islam. To su, znači onda se određeni šerijetski tekstovi spuštaju na ovaj ummet ili onaj ummet, zavisi jel, na koga se odnosi. I to se razumije obično iz konteksta hadisa. Kaže u aftara da ta'atehu ala džemije thekalein, i Allah džešanu, znači naredio pokornost Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kaže objema skupina thekalein, misli se džinima i ljudima. El džinu vel ins. Wa dalilu qawlihi ta'ala, kaže dokaz zato su riječi uzvišenog ja ejuhen nasu, kul ja ejuhen nasu, inni rasulullahi ilaykum jami'a, a ima i drugi ajeta, kaže reci o ljudi, ja sam Allahu poslanik svima vama. Znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naredio mu Allah dželešanu da kaže o ljudi, ja sam svima vama poslanik, svima je poslan, znači koji su tada postojali i koji će postojati do sudnjeg dana. I to je jedna od onih karakteristika onog hadisa što došao mu tefeku na lehi, da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je poslat, da se razlikuje njegovo vjerovjesništvo u pet stvari, znači ima specifičnost u pet stvari u odnosu na prethodne poslanike, vjerovjesnike. Pa je spomenuta jedna od tih stvari da je poslat svim ljudima, dok su prethodni vjerovjesni poslanici slati svojim narodima, određenim skupinama. I naravno tu kad analiziramo, to je tačno, nema sumnje oko toga. Kaže, u akmelallahu lehu din, wa dalilu qawlihi ta'ala, kaže Allah dž.šanuhu je sa njim upotpunio vjeru, dokaz za to, kaže alejhum ekmeltu lekum dinakum wa atmamtu alejkum ni'mati wa raditu lekum al-islam dinan, dokaz da je Allah dž.šanuhu upotpunio vjeru sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovom smrću upotpunjena vjera. Nema potrebe da mi izmišljamo ibadete, da dolazimo s nekim novim stvarima o vjeri i kao da hoćemo da kažemo da ono što čime on bio da je bilo nepotpuno, pa sad mi nešto novo donesemo od sebe. To je ujedno znači udarac na njegovu vjeru. Kad mi nešto dođemo s nečim novim, unesemo vjeru, kažem ovaj ibadet, ovaj sad bad kad ga radimo, to je Allahu ekber, to najviše se vapido. A to nam nije pojasnio poslanik, nije ashabi, niko nije znao da taj ibadet, onda vidiš da je problem u tom ibadetu, u tom fadlu koji se radi. Za koji ljudi misle, obično budu novotarije. Jel? Dokaz da je u potpuni vjeru, Kur'anski ajet suru Maide, treći ajet, el jeum ekmeltu lekum dinekum, danas sam vašu vjeru upotpunio,
ili usavršio, u atventu alikum nijemeti, i usavršio sam potpunio svoju blagodat prema vama, u aroditu lekum al-islam, i zadovolja sad da vam islam bude vjera. A u tumačenju toga, islam, vjera, da li su prije Muhammed sam sad postavili muslimani, kako se tumači, to smo govorili, čini mi se do sad, ako se sjeća, da govorili smo o tome, razumijevanju toga, kako se može, kad se može nazvati da su prije Muhammed sam sad neko bio u islamu i musliman, u kontekstu kad ne može, govorili smo o tim detaljima. Dobro. I u nastavku kaži, nema nam puno, još završamo večeras ovo. Ne bi trebalo biti puno, jel? A? Jel prešao već sat vremena? Jes vremena. Dobro, onda ćemo da ostaviti ovo. Pošto ima posljedna kvarna govori o tagutu i o bitnosti taguta i tako dalje. U nas je tagut doživio određeni raznorazni tumačenje i u pretjeranom i u nepretjeranom smislu. Pa ćemo to ostaviti kao zakusku za kraj, jel da bude. Dobro, subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyyah.